Poštovani gledalci, veliki pozdrav za sve vas pokrem malih ekrana, kao i za sve vas koji nas pratite putem interneta. Moje ime je Jarnela Čindrak, a ovo je termin za Hroniku Berana, drugu po redu koju gledate na MBC televiziji. Nadam se da ćete uživati u narednim minutima posvećenim ovom gradu. Jedan od kapitalnih projekata koje će lokalna samouprava u Beranama realizovati u 2008. godini jeste mini obilaznica i šetalište na obali Lima. Investiciona vrijednost ovog projekta iznosi oko 2 miliona eura. Pored niza projekata koje je lokalna uprava uradila u skladu sa planom razvoja za ovu godinu, jedan od kapitalnih projekata je obalska ulica u Beranama, dužine 3117 metara sa mostom na Bistrici dužine 60 metara. Za ovaj projekat Direkcija za saobraćaj je raspisala tender za izbor izvođača radova koji se završava 11. marta, nakon čega očekujemo početak radova. Investiciona vrijednost projekta je 2,8 miliona evra. Trasa saobraćajnice započinje od grada, odnosno ulice 8. Crnogorske brigade, pruža se lijevom obalom rijeke Lim, prolazi kroz naselje Pošče i prelazi mostom rijeku Bistricu. Obilazi ribnjak na Bučuju i uključuje se na magistralni put Berane-Andrijevica. Zbog velike dužine saobraćajnice 3117 metara, situacione rešenje trasa u projektnoj dokumentaciji podijeljeno na približno tri jednake dionice. Most je projektovan kao armirano-betonski, dužina mosta 60 metara, dispozicijski je rješena premošćenjem rijeke Bistrice sa tri polja prednapregnutih montažnih nosača raspona oko 20 metara. Osnovni profil saobraćajnice definisan je detaljnim urbanističkim planom. Kao takav, projektovan je na dijelu od magistralnog puta do rijeke Bistrice i sastoji se od kolovoza širine 6 metara i trotoara sa obje strane kolovoza širine po 2 metra, bankina 2 puta po pola metra, što ukupna širina profila iznosi 11 metara. Širina mosta iznosit će 6 sa dvije pješačke staze od po 2 metra, što čini ukupnu širinu mosta 10 metara. Na desnoj strani uz obalu rijeke Lim zbog šetališta predviđen je trotoar širine 3 metra i razdjelno zelenilo 2 metra između trotoara i kolovoza. Nivelacijeno rješenje obalske ulice uslovljeno je sa nekoliko repernih tačaka kao što su niveleta postojećeg magistralnog puta, kote visokih voda rijeke Lim, kote postojećih ulica na ukrasnim mjestima kao i konfiguracije okolnog terena. U okviru projekta obalske ulice urađen je projekat signalizacije, horizontalna i vertikalna signalizacija i projekat atmosferske kanalizacije. Ovaj projekat obuhvaćen je detaljnim urbanističkim planom i od velikog je značaja za grad Berane. Važna saobraćajnica je uvođenje saobraćaja iz pravca Andrijevice, povezivanje naselja Pešca i novog naselja sa centralnim dijelom grada. Značajno je otvaranje šetališta pored rijeke. Najveći značaj izgradnje ove saobraćajnice je širenje grada i izgradnja novih sadržaja oko koridora trase saobraćajnice. Ovaj projekat od velikog je značaja za građane Berana koji će dobiti moderno šetalište, a obilaznica će smanjiti gužvu na gradskim saobraćajnicama. Predstavnici lokalne samouprave u Beranama na čelu sa predsjednikom te opštine Vukom Golubovićem boravili su u radnoj posjeti selu Bubanje i sumirali rezultate svega učinjenog u prethodnoj godini za mještane tog sela. Riješen je jedan od ključnih problema, izgrađen je vodovod u tom selu, a vrijednost radova na tom projektu iznosila je 31.000 eura. Od tog iznosa 15.000 eura je bio ulog opštine Berane. I ministarstvo nam je dao 10.000 eura. Od građana smo kupili 6.000 eura. Tako da smo mi glavnu rekonstrukciju vodovoda podijelili vodu, znači na bazene, tamo koja tri zaseoka pokrivaju, znači selo, Kačmor, Križevci. Znači to je taj glavni vodovod, rekonstrukcija vodovoda riješena. I sad to mreža primarna koja za dalje, to nije. Uglavnom ovaj veliki problem riješen građana, jer preko 50 ljudi nisu imali vodu u vremenu sušom kad je potreba. Mogu da se zahvalim i gospodinu načelniku, predsjedniku opštine i svim ostalim koji su nam pomogli u ovom našem radu koje smo radili. Do izgradnje vodovoda mještani su bili primorani da u ljetnjem periodu po ovu dragocinu tečnost pješače i po nekoliko kilometara.
Evo, nalazimo se na izvoru koje znači za selo život, jer bez ove vode selo bi bilo prazno i onako je se lilo dosta. Prema tome, vode ima dovoljno za cijelo selo. Imate u masi domaćinstava i ovoj rekonstrukciji nam je pomogla opština i vlada Crne Gore. Tako da, sada meštani imaju svi vodu, ovo je kaptaža koja je voda podijeljena za seoke, tako da trenutno svi imaju vodu. Do sada smo vode nismo imali, jedan dio sela je malo, drugi nije, a od ovom rekonstrukcijom je taj problem riješen. Ovaj vodovod je star preko 20 godina i ovom rekonstrukcijom je selo dobilo konačno vodu za svako domaćinstvo. Na sastanku sa predstavnicima mjesne zajednice Bubanje, gradonačelnik Berana Vuka Golubović najavio je asfaltiranje seoskog puta u tekućoj godini. Danas smo prije svega ovdje došli da evociramo i sjećanje na ono što je urađeno prošloj godini, a to je prije svega vodovod, ono što je uložila lokalna uprava, a također i da dogovorimo za ovu godinu naredni prije šta ćemo to ovdje uložiti, odnosno koje su to investicije planirane za ovu mjesnu zajednicu. Koje su se čuli veza od neasfaltiranog dijela puta do Brzave, to je nekih 700 do 800 metara ćemo asfaltirati. Također ovdje pripadaju i dva zaseoka kao što je Kaludar i Zagrad. Također ćemo i tamo uraditi dio asfalta, nećemo moći sve kompletno jer to je ipak dosta ovako jedna razuđena mreža, ali ćemo to učiniti, sanirat ćemo postojeći put, pokušat ćemo da i u ovoj godini pomognemo u investiranju za rekonstrukciju postojećeg vodovoda. Vidjet ćemo da naspemo dio puta prema Ruištima i otprilike to su te aktivnosti koje ćemo za ovu mjesnu zajednicu u narednoj godini raditi. Gradonačelnik Berana Vuka Golubović kazao da će lokalna samouprava i dalje ulagati značajne napore kako bi život na selu učinila što kvalitetnijim i lakšim. Na dnevnom redu prve sjednice lokalnog parlamenta u Beranama u 2008. godini bilo je 15 tema. Opozicioni odbornici su napustili zasjedanje jer se jedan dio tema koje su predložili nije našao na dnevnom redu sjednice. Nakon napuštanja opozicije, odbornici su usvojili svih 15 tačaka dnevnog reda koje su bile predviđene za ovu sjednicu. Gradonačelnik Vuka Golubović, podnoseći izvještaj o svom radu, istakao je da je naslijeđeno stanje u opštini i lokalnoj samoupravi nalagalo dodatne obaveze na propisanim poslovima i zadacima, ali da su skoro svi zadaci ostvareni onako kako je i planirano. Budžet ne da je u cijelosti ostvaren, već je na skupštinskom zasjedanju održanom 10. decembra usvojen sa planiranim ostvarenjem od 5 milijona i 398 hiljada eura. Da je rebalans budžeta dobro planiran, pokazao je i kraj ove godine gdje je njegovo ostvarenje iznosilo samo 1000 eura manje od planiranog, rekao je Golubović. Najvišu pažnju svakako današnje zasjedanje izazvalo je i su sljedeće tačke dnevnog reda. Predlog programa rada Skupštine opštine Berane za 2008. godinu, izveštaj o radu predsjednika opštine i ostvarivanje funkcije lokalne samouprave za period 01.01. i do 31.12.2007. godine. Zatim predlog jednogodišnjeg programa planiranja i uređenja prostora opštine za 2008. godinu, kao i informacija o poslovanju javnog preduzeća vodovod i kanalizacije u 2007. godini u opštini Berane. Predsjednik Skupštine opštine Berane Samir Agović kazao je da je lokalni parlament u protekloj godini bio efikasan i da je znatan broj odluka usvojen jednoglasno. Umeo je ovaj parlament da da podršku svim onim ljudima koji su postigli dobre rezultate i u kulturi, i u sportu, i u školama, i u svim sferama života, kada su u pitanju investicije, kada su u pitanju kapitalni projekti za razvoj našeg grada. Mislim da smo davali snažnu podršku i da je i te kako veliki doprinos lokalnog parlamenta bio za bitisanje našeg grada u proteklom periodu. Apsolutno očekujem da će i u narednom periodu ovaj parlament biti također konstruktivan i da ćemo u narednom periodu nastaviti sa veoma plodnim radom. Vjerujem da imamo dovoljno kapaciteta da i dalje afirmišemo suživot na ovim prostorima, da i dalje afirmišemo kulturu dijaloga, da i dalje pokažemo da u parlamentu različitosti mogu biti samo prednosti, ali da bi posebno želio da naglasim da svi zajedno radimo na razvoju ovog grada
i da stvaramo što bolje uslove za egzistenciju naših žitelja. Smatram da Berana ima mnogo potencijala, da ima mnogo resursa, da ih treba iskoristiti i da treba na taj način svi da damo doprinost, a lokalni parlament svakako jeste mjesto u kojem se može mnogo toga postići zajedno. Odbornici su prihvatili prijedlog programa rada za Skupštinu opštine za 2008. godinu, zatim prijedlog odluke o prenosu prava na građevinskom zemljištu, kao i prijedlog jednogodišnjeg programa planiranja i uređenja prostora u opštini za 2008. godinu. Prihvaćeni su izvještaji o radu javnog preduzeća Polimski muzej i Centar za kulturu i javne ustanove Sportski centar, kao i izvještaj o stanju uređenja prostora u prošloj godini. Odbornici su bili saglasni i o informacijama o poslovanju javnog preduzeća vodovodi i kanalizacija i informacijama o stanju u stočarstvu, ribarstvu i pčelarstvu. Iako živi i radi u Njemačkoj već 20 godina, Mijazram Dedović nije zaboravio svoje rodno Berane. Došao je u svoj rodni kraj, ali sa poklonom. Ramdedović je donirao 8 računara za 6 osnovnih škola u Petnici. Sjećajući se kako je u jednoj od tih škola naučio prva slova, Ramdedović je istakao zadovoljstvo što su djeca dobila mogućnost da se upoznaju sa informatičkim svijetom. Dragi moji prijatelji, hvala vama što ste vi došli da snimite ovaj trenutak kada sam, eto, koliko mogu, svojih mogućnosti izdvojio za svoje rodno mjesto, za učenike koji ovdje dolaze u ovu školu, koji ovdje uče. I želio sam da kažem da sam ja ovdje u tim klupama koje kvrče, cvrče, pisao, radio, učio ta svoja prva slova i dostigao da završim jedan određeni stepen stručnosti gdje mogu iz svojih sredstava da izdvojim tako jedno 10 kompjutera koji će našoj djeci, računam, koja ovdje idu u ovoj školi, pomoći da uz pomoć direktora, profesora, nastavnika počnu te prve korake u toj informatici, u tim kompjuterima. Meni je velika nada. Računam da ima djece ovdje koji već imaju kompjutere kući i onda računam da će ta djeca ovoj drugoj djeci koja opet nemaju te uslove kući pokazati malo i imati nekako ulogu nekoga profesora, nastavnika, i to je onda za mene jedna velika motivacija za tu djecu da bi oni se istakli znanjem. Jer mislim da je u buduće i u budućnosti vrlo važno da se ističemo znanjem, a ne nekakvim možda financijskim autima, ili ja imam Audi ili ti imaš ovo ono. Uglavnom, znanje je vrlo važno i zato želim da se zahvalim unaprijed našim direktorima, profesorima koji će raditi na tome da našoj djeci to pokažu, da našoj djeci to objasne, i onda smo srećni ukoliko sljedeće godine u ovo doba ili u ljeto budemo posjećivali, te ukoliko budu svi imali, eto da kažem skromno, internet i mogli da se dopisuju sa nama. Šaban Šabotić, direktor jedne od 6 osnovnih škola koje su dobile računare, istakao je značaj donacije i obećao da će isti u mnogome koristiti učenicima iz Petničkog kraja. Ja se ovom prilikom zahvaljujem posebno donatoru i obećavam u ime svih koji su dobili ove nagrade danas, upravo ove poklone, da ćemo, koliko je od jutra, iste staviti u funkciju i nastojaćemo da preko njih što više približimo nastavu djeci, i vjerujem da će da su one dobro došle u školama da nam na neki način upotpune kabinete informatike i približe informatiku našoj djeci. Donatoru Mijazu Ramdedoviću uručena je zahvalnica od strane predstavnika Skupštine opštine Berane. Naši ljudi iz ovih prostora, iako su daleko, iako daleko žive, i tekako se na ovaj način vraćaju u svoj rodni kraj i žele da pomognu razvoju ovog kraja. Mislim da jedan mlad čovjek koji je završio elektrotehnički fakultet ima jasnu viziju kako i na koji način se stiče do nekih evropskih standarda, bilo to da u pitanju znanje, nauka, kultura ili tako dalje. Mislim da je još jednom pokazalo da ovaj kraj ima izvanredne ljude i da ovi ljudi nikada ne zaborave ovaj kraj. Posebno želim da apostrofiram što je i on spreman bio, kao i mi svi, da ovog puta ne izostavimo školu sa
police i još jednom smo pokazali da ovu saradnju koju su direktori ovih škola ostvarili na polju učenja, sportskih dešavanja, kulture itd. manifestujemo još jednom multietnički sklad i pokažemo da svi želimo da budemo i dobri komšije i dobri saradnici u svakom poslu, a za nas je definitivno najvažnije znanje. Pored šest škola kojima je namijenjena donacija, po jedan računar uručen je i mjesnim zajednicama Petnica i Savin Bor. Ramderović je obećao nove donacije, prvenstveno srednjoj stručnoj školi u Petnici, koja ovoga puta nije bila obuhvaćena. Saradnja nevladine organizacije Fenix sa srednjom medicinskom školom u Beranama dr. Branko Zogović ostvarena je kroz jednočasovno predavanje na temu polne prenosive bolesti. Ženska organizacija Fenix imala je veliku saradnju sa medicinskom školom, zahvaljujući zamjeniku direktora Rajičeviću, omogućeno je da odradimo jednu radionicu na temu seksualno prenosive bolesti. Edukatorka izašla u susret doktorica Lidija Kljajić i psihološkinja Jelena, tako da smo taj tim kompletirali sa mojom asistentkinjom, otišli u jedno odjeljenje, divno odjeljenje, odradili ovu temu. Djeca su zadovoljna, djeca su uključila, zainteresirana su da se nastavi, ova tema da se nastavi kao i druge teme iz oblasti zdravstva. Učenicima drugog razreda ove škole temu predavanja približila je Lidija Kljajić, profesorica i ljekar opšte medicine u Beranskom domu zdravlja. Želim da kažem da su moji utisci sa ovog časa zadovoljavajući. Djeca su veoma budno pratila temu. Kao prvo, bila su oduševljena izborom teme, aktivno su učestvovali u razgovoru, zadovoljili su upitnik, odgovorili pozitivno, odnosno zadovoljavajuće na sva postavljena pitanja. Mislim da je ovo zaista izvanredna prilika da se seksualno prenosive bolesti približe tom uzrastu, jer veoma je značajno ovu temu približiti odgovarajućoj grupi stanovništva, to jest adolescentima. Učenici su sa pažnjom pratili predavanje na njima zanimljivu temu, a čemu svjedoče i brojna pitanja koja su po završetku časa postavljali. Čas mi se veoma dopao i željela bih da bude još ovakvih časova jer je ovo jedinstvena prilika da naučimo nešto više o ovome. Seksualne bolesti su bolesti znači, koje se danas vladaju svijetom znači, i potrebno je da se više javljamo zdravstvenim radnicima i doktorima kako bi spriječilo nastanak znači, širenje polnih bolesti znači, koje danas haraju svijetu. Ja bih željela da dodam da znači, treba da nastavimo da se edukujemo znači, na ovu temu i željela bih dodam da bi bilo fino da se dodaju još neke teme iz zdravstva vezane za omladinu i mlade. Mislim da bi to bilo super i želim da se zahvalim znači, organizaciji Fenix na ovakvim edukacijama jer su veoma poučne i školi koja je izašla u susret organizaciji Fenix. Upitnik nevladine organizacije Fenix, kojim su testirani učenici po završetku predavanja, donio je dobre rezultate. Čak 90% materije učenici su zapamtili i usvojili. Uvijek kada su manifestacije od opšteg značaja, Srednja medicinska škola dr. Branko Zogović se javlja ili kao organizator ili kao aktivan učesnik. U ovom slučaju bili smo aktivni učesnici u saradnji sa nevladinom organizacijom Fenix i u planu imamo još neke aktivnosti sa istom organizacijom u narednom periodu. Ministarstvo kulture, sporta i medija Crne Gore doniralo je 5.000 eura Radiju Berane za temeljnije praćenje života i rada romske populacije na teritoriji Beranske opštine. Donaciju je uručio pomoćnik ministra kulture Željko Rutović, koji je na sastanku sa predstavnicima lokalne samouprave i kulturnih institucija razgovarao o aktuelnim pitanjima sa aspekta lokalnog javnog difuznog emitera, kao i o pitanjima kulture, umjetnosti i ostale stvaralačke produkcije. Rutović je istakao da je na sastanku zaključena važnost medijskog ujedinjenja i kvalitetnog izvještavanja o razvoju Beranske opštine. Istovremeno ovo je bila prilika za naznačavanje onih pitanja, programa i projekata koji će u zajedničkoj saradnji nadležnih vladinih resornih organa
posebno resorno Ministarstva kulture, medija i sporta, lokalne samouprave i predstavnika kulturnih institucija i javnog radiodifuznog servisa Radio Berane naznačiti tačku sretanja i susreta koji će na kvalitetan način prepoznati ne samo interes grada Berana, nego istovremeno prezentacijom tih projekata afirmisati državne, nacionalne i strateške interese razvoja Crne Gore kao nezavisne države. Istovremeno ovo je prilika na bazi jednog kritičkog sagledavanja mogućnosti potreba i razvoja Berana da percipiramo projekciju oblika regionalne i međunarodne saradnje na razvoj onih projekata i programa podrške koji će na najbolji način oslikati kulturno-umjetničko bogatstvo, stvaralaštvo, a istovremeno dati poticaj kritičnom javnom tonu kada su u pitanju aktuelni trendovi sa aspekta medijske politike, globalnih tokova koje se tiču novih tehnologija i tehnika, u čemu vidimo zaista veliku ulogu i značaj lokalnog javnog radiodifuznog emitera. Zajednička ocjena također da uz podršku lokalne samouprave i bazičnim godišnjim ugovorima kao zasnovanim na zakonu o medijima i zakonu o lokalnim i zakonu o javnim radiodifuznim servisima, Radio Berane ima svoju ulogu, značaj i potrebu opstanka na ovom prostoru. Imati lokalni servis istovremeno znači imati snagu i uporišta na koji način će se život i bilo grada oslikavati, prepoznavati ukupni interesi tog grada i snažiti, kažem, jedan zajednički potencijal putem javne sfere. Pored važnosti projekta koji će realizovati Radio Berane, a koji se odnosi na marginalizovane grupe, odnosno na romsku populaciju, bitno je i što će time biti obogaćen kulturni sadržaj koji će emitovati ovaj lokalni radiodifuzni emiter, kazao je potpredsjednik opštine Berane Braho Adrović. S tim u vezi konstatovali smo da je Ministarstvo kulture u protekloj godini zaista bilo kooperativno i da je pomoglo mnoge projekte koje smo imali u institucijama kulture, u prvom redu jednu pozorišnu predstavu, festival Polimske književne staze koji je bio posvećen Radovanu Zogoviću, a pomogli su i obnavljanju opreme, a treba dodati da je Ministarstvo značajno podržalo i zajednički projekat Andrijevičke i Beranske opštine oko izgradnje spomen doma Mihaila Lalića, najvećeg književnika iz ovog kraja. U martu mjesecu biće održan sastanak predstavnika Ministarstva kulture, sporta i medija Crne Gore sa čelnicima lokalne samouprave u Beranama, gdje će biti kandidovani projekti za sufinansiranje, a koji će se realizovati tokom tekuće godine. Tradicionalna manifestacija Exiu Fest biće održana po deveti put u gradu Berane. Ovogodišnji Exiu Fest biće predstavljen sa 8 projekcija iz Makedonije, Srbije, Slovenije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Oni centri za kulturu, kao recimo što su Berane, oni su prosto ne pristali, nego su i prošle godine tražili, mogućnosti nisu dozvoljavali, tako da od ove godine će Berane biti priključene ne samo kao član Exiu Festa, nego kao redovni konzument filmova. Mi imamo i svoju distribuciju, znači u Podgorici, tako da ćemo priključiti Berane sa pravom. Berane, ponovo, ne samo što sam ja u Beranama, ističem kao ljude, nažalost, pokojne, i moram pomenuti direktora centra ili čovjeka koji se bavio filmom godinama, dugo godina, ja ne znam ili to 30 ili više godina, Vasa Velića, koji je od prvog dana, znači Podgorica je jedina destinacija u Jugoslaviji koja je recimo pulske festivale prikazivala dio filmova sa pulskog festivala 33 godine. Berane su to radile 30 godina. Hoću da kažem da je pokojni Vaso Velić pratio sve ono što se dešavalo u Jugoslaviji, na jugoslovenskim prostorima, isto kao Podgorica. I to je jedini grad, rekao bih, posle Podgorice, samo možda godinu ili dvije dana. Posebnu draž Exiu Fest u Beranama predstavlja zbog jednogodišnje pauze kinoprojektora Beranskog centra za kulturu, odnosno zbog njegove reparacije. Nakon Exiu Festa građani Berana i ljubitelji filma mogu uživati u mnoštvu bogatih sadržaja, a čiju će realizaciju omogućiti uprava Beranskog centra za kulturu. Meni je jako drago da posle godinu dana pauze Bioskop centra za kulturu ponovo zaživi.
Ministarstvo kulture opština Berane imala sluha za naše probleme, tako da smo bioskopsku aparaturu, akustiku, platno doveli u red i pozivam sve drage sugrađane, sve goste, sve zainteresovane da na pravi način proprate ovu manifestaciju, jer nadam se da bioskop nije izgubio čar koju je imao. Exiu Fest u Beranama biće otvoren sa filmom Huddersfield i trajaće sve do 11. marta, kada će biti projektovan crnogorski film Veče Steva Lepetića. Uvaženi gledalci, to bi bilo sve što smo vam pripremili za drugo izdanje Hronike Berana. Nadam se da ćete za 15 dana, tačnije druge srijede, ponovo biti pokraj malih ekrana i pratiti dešavanja i zanimljivosti iz ovog grada. Ekipa koja je realizovala ovu emisiju vas pozdravlja do ponovnog susreta. Do gledanja.